Radovi na rekonstrukciji krova sportske dvorane u Račanskoj ulici, koji su najavljeni prošle jeseni, počeli su ove sedmice i očekuje se da budu završeni za desetak dana. Sve dok se bude radilo na rekonstrukciji, neće biti časova fizičkog vaspitanja za učenike srednjih škola niti treninga sportskih klubova. Za rekonstrukciju krova mislim da je oko nekih 180.000 maraka izdvojeno za rekonstrukciju krova, a za parket mislim da će se da se uklopi u sredstva nekih 150.000. To je po najavama, pošto mi nismo investitori grad, ali to su neke naše procjene koliko bi to trebalo da košta i koliko bi gradska uprava trebala da izdvoji novca da bi se to završilo. Mijenja su kompletan krovni pokrivač, znači ne, pošto je on već dotrajao, već dugi niz godina, nikad nije mijenjan, još od rata ostale su šupljine od metaka itd. I sala je bukvalno tekućim održavanjem održavana u životu svih ovih godina. U ovoj godini najavljena izgradnja multifunkcionalne gradske dvorane sa kapacitetom od 3 do 4.000 mjesta. U direkciji očekuju da će im biti povjerena izrada projektne dokumentacije i to odmah po određivanju lokacije. Do tada sva veća sportska takmičenja održavaju se u sali u Račanskoj ulici. Ta dvorana nam je jedina, da kažem, neka gradska dvorana, ako može se nazove gradska, iako je ona školska i pripada srednjem školskom centru i opslužuje tri škole. Ali jedina dvorana koja sa svim kapacitetom zadovoljava neke standarde, da kažem, igranja viših rangova takmičenja. Tako da se mi nadamo da će ove godine, da se po najavama iz gradske uprave imamo, da će se uraditi parket, koji bi trebao se radi tokom ljetnog raspusta, i ja mislim da bi to bilo, da kažem, veliki pomak, iako očekujemo svi tu famoznu veliku gradsku dvoranu koja se već uveliko najavljuje, ali opet da kažem, to nije izgledno u ovoj godini da se uradi, eventualno može projekat da se započne, tako da možda tamo sljedeće godine možemo da očekujemo i neku veliku gradsku dvoranu. Iz gradskog budžeta će na osnovu kreditnog zaduženja za sportske objekte, odnosno rekonstrukciju Sokolskog doma i objekta sportske sale u Račanskoj, ove godine biti izdvojeno 150.000 konvertibilnih maraka.